Pitao bih gospodina austrijskog kancelara, koliko su daleko zapravo odmaknuli ti pregovori i što konkretno Austriju zanima? Da li je tu riječ o zakupu hrvatskih kapaciteta ili Austrija želi sudjelovati kao partner i sufinancirati što sam LNG, što i gradnju spojnica plinskih i ostale infrastrukture? A s druge strane, pitanje je za gospodina Plenkovića, što Hrvatska može ponuditi, što je hrvatski strateški interes i u kojim rokovima? Evo, ja ću odgovoriti prvi, zato što smo ovu temu ostavili za naš večerašnji susret. Ja ću biti domaćin večere sa austrijskim kancelarom, a u konačnici ta tema će biti puno više elaborirana tijekom i prezentacije koju će napraviti naši stručnjaci, prije svega iz LNG Hrvatske, iz Plinakra, HEPA, svih onih koji su uključeni, da raspravimo mogućnosti da Hrvatska ide samostalno temeljem odluke vlade ovoga srpnja u investiciju povećanja kapaciteta našega terminala za ukapljeni prirodni plin sa aktualnih 2,9 milijardi na 6,1. Ali ono što je važno da razumijemo da tamo postoji kapacitet za još veće terminale, bilo kopneni, bilo plutajući, i da bi se takav kapacitet Krka u konkretnom slučaju mogao iskoristiti na najbolji mogući način za opskrbu plinom prema svim našim susjedima. Mi, kao što je Austrija nas tretirala u vremenu humanitarne akcije Nahbar in Not, to se jako dobro sjećate, u vremenu Domovinskog rata i agresije na Hrvatsku, tako i mi smatramo da je Austrija u biti Hrvatskoj susjed. I to možda ne ovaj koji je fizički prvi, ali je u kulturološkom smislu i u političkom susjed. A susjedima treba pomoć. I zato želimo zajednički raspraviti i sa kancelarom Nehammerom i bavarskim premijerom mogućnosti ulaganja u energetsku infrastrukturu, bilo da je riječ o plinovodima, bilo da je riječ o dodatnim kapacitetima LNG terminala, na način da se iskoristi širi europski pothvat koji ide kroz Repower EU, a to je da se stvaraju alternativni pravci nove kritične europske infrastrukture u kontekstu smanjenja ovisnosti o fosilnim gorivima porijeklom iz Rusije. Die Zeit der Energiekrise hat gezeigt, dass wir durch Kooperation auch neue Möglichkeiten bekommen. Und es wird für Österreich vom wirtschaftspolitischen, strategischen Interesse sein, die Versorgungslage so zu gestalten, dass eben nachhaltig die Abhängigkeit von russischem Gas reduziert wird. Ich habe mich sehr gefreut, dass der Premierminister auf mich zugekommen ist und über die neuen Pläne Kroatiens gesprochen hat, hier Krk im Besonderen zu erweitern, neu zu denken, neu zu dimensionieren. Für mich als Bundeskanzler ist es jetzt wichtig einmal, dass wir uns auf der politischen Ebene verständigen. Dann werden die Experten der jeweiligen Gesellschaften, wenn Österreich ist das alles privatisiert, zusammentreten. Wir als Politik schaffen immer dann die Rahmenbedingungen, dass tatsächlich auch wirtschaftliche Kooperation am Pipeline Projekte, aber auch konkrete Investitionen dann positiv begleitet und unterstützt werden. Aber entscheidend ist jetzt einmal, dass wir die politische Willensbildung gemeinsam schaffen und dann werden die Expertinnen und Experten der Unternehmen dann die weiteren Schritte setzen.